Vladajuća šestorka mogla bi postati vladajuća petorka. Nesuglasice čelnika SDP-a i SDA kulminirale su nakon što SDA nije podržala usvajanje budžeta. Ako ne glasaju za budžet, trebaju se povući iz vlasti, stav je čelnika SDP-a. Iz stranke Demokratske akcije poručuju da ni po koju cijenu neće raditi protiv interesa države. Neusaglašeni stavovi stranačkih lidera koji se tiču državnog fiskalnog okvira, budžeta, ali i održavanja lokalnih izbora u Srebrenici, mogli bi dovesti do raspada vladajuće šestorke. Radi se o veoma nekorektnom i veoma nepoštenom odnosu SDP-a prema državi Bosne i Hercegovine. Ovdje je rušenje države, da se zna, neusvajanje budžeta, stavljanje države na privremeno finansiranje, je direktno pucanje ne u Srebrenicu nego u Bosnu i Hercegovini. I to treba javnost da zna. I zato ćemo budžet usvojiti. Oni su donijeli nekakav sporazum tri premijera, Bevande, Nikšića i Đombića, u kojem se kaže država se vraća na 2008. godinu i država se zaleđuje do 2015. Kad sam pitao, evo, ako dogovorimo s Dodikom da popis, da ovaj zakonski osnov iz 2008. bude osnov za ove izbore, da li ćete onda glasati za budžet? Evo, ako se izborimo za to, odgovor je bio predsjednik SDA, ne, neovisno Srebrenici, mi nećemo glasati za budžet. Ako poslanici SDA u Domu naroda spriječe potvrđivanje ovogodišnjeg budžeta, a iz ove stranke tvrde da svoje stavove neće mijenjati, tek onda je zaočekivati da će se odnosi ove dvije stranke uveliko promijeniti. Gospoda iz SDA ili nek dođu pameti i nek nam se pridruže, ili nek sa partnerima s kojima stolike godine vlada dogovore nešto bolje, ili da se sklone i da puste ljude da rade svoj posao. Poruke SDP-a, ako nisu zadovoljni neki s budžetom, neka izađu iz vlasti. Moja je poruka da SDP izađe iz vlasti ako će urušavati državu. S Lagumđinim prijedlogom da SDA izađe iz vlasti složio se i njegov sve češći istomišljenik, predsjednik RS-a Milorad Dodik. Poručio jučer da SDA treba izbaciti iz vijeća ministara i optužio ih da koriste Srebrenicu u svoje političke svrhe. Ukoliko SDA ne glasa za budžet, mi ih nećemo tjerati, niti ima razloga da tjerate bilo koga. Neprihvatanjem budžeta SDA sam sebe isključuje. SDA neće nikada istupiti sam. SDA je počeo odbranu ove države, SDA će završiti odbranu. U međuvremenu može biti svašta. Razdor između SDA i SDP-a počeo je u Srebrenici, a nastavio se nesuglasicama oko usvajanja državnog budžeta. Doveo je do toga da je vladajuća šestorka na pragu raspada. Ako SDP misle treba ići tim putem, nekim je sretno.